Ovog vikenda Vrnjačka banja imala je čast da bude domaćin prve evropske smotre dečijeg folklora Dijaspore. Manifestacija je održana u Vrnjačkoj hali sportova i učestvovali su mladi uzrasta do 16 godina iz 29 kulturno-umetničkih društava. Smotra je okupila više od 2000 učesnika iz Austrije, Švajcarske, Nemačke, Slovenije, Hrvatske i Srbije, koji su igrom i pesmom predstavili kulturno nasljeđe naše zemlje. Tako što ste ovdje, time dokazujete da nije potrebno biti rodom iz Niša, iz Beograda ili iz Subotice, da biste dali svoj doprinos srpskoj kulturi. Jer taj doprinos dajete u kontinuitetu kroz folklor iz Beča, iz Berlina, iz Ciriha. Time pokazujete koliko je srpska kultura velika. Gdje god se igra Užičko kolo, Moravac, gdje god se čuje srpski jezik, tu živi srpska kultura, prisutan je srpski identitet. Koktel dobrodošlice za učesnike prve evropske smotre dečijeg folklora Dijaspore organizovan je u školskom restoranu Istra. Pored odgovornosti i privilegije organizovanja manifestacije ove veličine za Vrnjačku banju, ovo je bila odlična prilika da se prikaže turistima koji do sada nisu boravili u kraljici kontinentalnog turizma, kaže predsjednik opštine Boban Đurović. Ovo je dobar vid saradnje, okupljanja dijaspore, ali i dobar vid promocije i marketinga Vrnjačke banje, s obzirom da nekako da nam se šansa da prateća kompozicija, to su roditelji koji prate svoju decu, mogu da upoznaju Vrnjačku banju, pogotovo one koje srećemo na ulici, koji su možda prvi put u Vrnjačkoj banji i oduševljeni su. Moje pitanje je svaki put bilo da li ćete doći, da budete gost Vrnjačke banje, odgovor je bio potvrdan da doćemo jer ovdje je prelepo. Prvu evropsku smotru dečijeg folklora Dijaspore otvorio je ministar bez portfelja zadužen za koordinaciju aktivnosti i mera u oblasti odnosa sa Dijasporom, Đorđe Milićević, koji je istakao da je ovo početak mnogobrojnih programa koji će se realizovati tokom jula i avgusta. Njihov cilj je da organizovanjem letnjih kampova približi deci iz Dijaspore njihovu domovinu. Naša uloga jeste da ojačamo i osnažimo našu vezu između Srbije i Dijaspore, da Srbiju približimo dijaspori, da dijasporu približimo Srbiji i da napravimo jedan dvosmerni kanal komunikacije, da u svakom trenutku Srbija može da sagleda šta je to što su potrebe dijaspore, a da dijaspora može da sagleda šta je to što su potrebe Srbije, da ova deca i dijaspora shvati, bilo da govorimo o prvoj, drugoj ili trećoj generaciji, da su u Srbiji uvek dobro došli, a da građani Srbije shvate kolika je važnost i značaj povratka naših ljudi u Srbiju, bilo da govorimo o povremenom ili trajnom povratku. Vrnjačka banja se i ovog puta pokazala kao odličan organizator manifestacija koje okupljaju veliki broj učesnika, te su i organizatori poklonili poverenje i za naredno okupljanje u aprilu 2024. godine.